إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرهانا لمن جهد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقوتنا وقرة أعيننا محمدا عبده وحبيبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى من دعا بدعوتهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين يقول الله جل في علاه استعيذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molimo ga da nas počasti u dva mjeseca koja prethode mjesecu Ramazanu, da nam poda bereket u Ređebu i Šabanu i da nas iz milosti svoje počasti dočekamo, da dočekamo mjesec Ramazan. Salavat selam posljednjem od svih poslanika Muhammedu, časnoj plementoj porodici. Molimo ashabima, molimo gospodara da budemo zahvalni robovi njegovi, da budemo srca koja su za njega vezana, svjesna da ćemo se njemu vratiti. Molim Allaha dželešanu u ovom trenutku kada se dovede odbijaju, a to je trenutak džume i namaza i trenutak kada su se vjernici skupili na onom mjestu na kojem jedino trebaju biti za vrijeme džume i namaza, kada su se sakupili u džami da nas gospodar učini od njegovih iskrenih i spašenih robova. Amin. Draga braću, u jednom hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam govori kako je kuranski ajet وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا onaj koji je Allaha svjestan, Allah će mu iz najtežih situacija dati izlaz. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْتُ لَا يَحْتَسِدُ Allah će ga obskrbiti odakle se nije ni nadao. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ onaj ko se osloni na Allaha, Allah mu je dovoljan. إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِ ono što Allah hoće će se desiti. قد جعل الله لكل شيء قدرا الله يسلم ميرو دو كاجو رسول الله صلى الله عليه وسلم ركو لو عمل الناس بهذه الآية لوسعتهم كدا بلود راد لقوم آية زيست بيو دو أولا يتبه ديو ومن يتق الله يجعل له مخرجا أولا يكوي الله سيستا الله مدني إزلازي سيتواتيا كيه po našim mjerilima se čini da nema izlaza. Našim ljudskim mjerilima. I kao što znate, mi smo uzeli emanet da se podsjetimo na sve ajete gdje gospodar u Kur'anu započinje govor sa ja ejuha ladina amenu, o vjernici. I današnji ajet je takav i gospodar u njemu upravo o ovome, o takvalku govori. Govori o svijesti o njemu. Kaže gospodar, ja ejuha ladina amenu, o vjernici. In tattaqullaha ako vi budete svjesni Allaha yaj'al lakum furqana Allah će vam dati sposobnost razlučivanja wa yukaffir ankum sayi'atukum i prekrit će vam grijehe wa yaghfir lakum i grijehe će vam pobrisati wallahu dhul fadlil azim Allah je zaista taj kod kojeg je najveće darivanje. Ono što zabrinjava svakog čovjeka koji razmišlja kako o svom životu, tako i o životu svoje zajednice, nisu situacije kada je jasno, kada imaš rovove pa znaš da je dušman iz druge strane, kidiše na tvoju vjeru, na tvoju domovinu, na tvoje živote, kidiše na živote tvoje porodice, kidiše na tvoju čast. Međutim, one je situacije kada je na prvi pogled teško vidjeti i razlučiti. I nama, kao vjernicima, uvijek molimo Allaha, daj mi gospodaru, kad imam dileme, kad imam nedoumice, kada mi se istina i neistina miješaju, kad mi se
miješa dobro i zlo, kada mi se miješa ono što je pobjeda, a što je poraz, ne znam u čemu je. Gospodaru, daj mi furkan, daj mi sposobnost razlučivanja. Da bi imao sposobnost razlučivanja, interpretullah, ako ti odlučiš da Allaha svjestan budeš, Allah je taj, milijardu milijardi puta je nemoguće, ti se njemu okreneš, on tebe ostavi. I prvo što će ti dati, kaže u ovom ajetu, sposobnost da razlučiš. Koga ćeš pustiti u svoje društvo? S kim ćeš popit kapu? S kim ćeš poslovat? Od koga ćeš kupit? S kim ćeš prodat? Koga ćeš angažovat? Allah ti da mi je furkan. I ovaj pojam furkan, draga braćo, je ujedno ime Kur'an. Kur'an je furkan. Kur'an je knjiga koja treba da razluči istinu od neistine, da razluči dobro od zla, da razluči šta je pobjeda, šta je poraz. Jer nekada, kaže, djeca se zaposla, čeka, kaže, u kockarnici, kad pobjedila, dobila posao, dobila pare. Je li to pobjeda? Ili je poraz? I moralni, a ima ko će da bila i financijski. Moje dijete sada pljačka drugu djecu. Moje dijete sada uzima ono što ni na koji način ne bi smjela biti. I zato nam treba ono što jeste furkan. I zato nam treba odazvat se Allahu u prvom dijelu ajeta i kazati: Gospodaru, počasti me da tebe budem svjestan u svakom stanu. I kada dajem, i kada uzimam. I kada odlučujem, i kada neko drugi o meni odlučuje, i kad mi treba da razlučim šta je dobro za mene i šta nije dobro za mene. Ono što furkan jeste, draga braću, jeste kriterij. Jeste mjerilo, jeste vaga. I najgora stvar koja se može desiti jeste da vaga bude kako ne treba. Kad čovjek ima dobru vagu, lako mu se može desiti da požuri, pohiti, pa je nabaci stvari na brzinu i ne izvaga kako treba. Ako je vaga dobra, ako je princip dobar, vidjet će nakon nekog vremena da pogriješu. Vratit će se kriteriju, vratit će se mjerilo. Šta vrijedi, šta ne vrijedi. Šta ostaje, šta ne ostaje. Pazite, razlučiti istinu od neistine. Neistina je da će na ovom svijetu vječno ostati. Istina je da odavde ide. Allahu, daj mi svijest da znam da odavde ide. Istina je da će me Allah pitati odakle sam stekao i metak i kako sam ga potrošio. Daj mi, Gospodar, da to razlučim. Ako je vaga dobra i ako su mjerila dobra, Allah Želešanu će počastiti i pojedinca i društvo u vremenima nedoumica, u vremenima kada se tražimo, kako to se kaže. Allah će nas počast da se vratimo mjerilima, izvagamo stvar, kažemo, ne, ova insan vrijedi. Ne zato što on poslanik u parlamentu, nego zato što se on svojim životom, svojim odnosom prema materijalnim dobrima, vidiš da nije se obogatio, nije svoju djecu po javnim ustanovama razbacio. Nije ih nadomio drugu djecu za mora, vidiš da insan čest. On je po kriterijima i po mjerilima dobro. Zato što se bori i na pravi način se nosi sa tim. Ono što je dvije stvari, da ne bi duljio danas, dovoljno je potpuno. Ja i vam da vi namen, o vjernici, ako budete svjesni Allah, Allah će vam dati kriteriju, daće vam sposobnost razlučivanja dobra od zla. I dva poklona dobija pusto, jer čovjek čak i kad ima kriterij, šetan ga može prevati. Kaže Gospodar i kaže, prekriće vam grijeh. Zašto? Zato što imate svijest o Allahu. I pobrisat će vam grije, jer se insanu može desiti uprkos tome da pogriješi. Dva detalja. Prvi je jedna predaja gdje se kaže: ittaqu firasata al-mu'min. Čuvajte se pronicljivosti vjernika. Fa innahu yanzuru bi nurillah. Jer je Allah vjernika počastio da gleda stvari Allahovom svjetlošću. Kako je pored Resulullaha prošla dva insana, šta kažete za ovoga? O, pa kaže, ovo je vitijest. Ako on dođe, rećemo, djevojci, udaj se. Ako on bude tu, daj, počasti ga. Kaže, a šta kažete za ovoga? Kaže, njega pred vratima dočekuje. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: tako mi Allah, jedan ovaj insan koji ste rekli da ga ne treba ni u kuću pustiti, tako mi Allah vrijedi više nego pun dunjaluka onih koji ste tako pohvalili. Gledati stvari onim, i zato je jedna od vrijednih dova: Gospodaru, pokaže nam stvari kakve jesu. I druga stvar koju treba čovjek znati, to je ulema nama ostavila, to je jedna lijepa rečenica, ja sam zaista uživao jučer kad sam je stavio na papir i napisao sam je sebi: kullama kana al-qalbu ila Allahi aqrab.
svaki put ili sve što ti je srce bliži Allahu Dželešanu, kane fulkanu u etem, sposobnost razlučivanja između istine i neistine, dobra i zla, će, kaže, biti potpunije. Što je moje i tvoje srce? Više je zagubljeno u stvoritelja kojim se sigurno vraćam i voli njega i njemu bliže, Allah Dželešanu će ga počastiti da bolje razlučuje stvari u kojim. Ja molim Allah Dželešanu da nas počastiti. Amin. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa wa wafa. Hvala dragom gospodaru na svim blagodatima njegovim salavat salam njegovom poslaniku i vjerniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, častom i plemetu pura cilnim ashabima. Molim Allah Dželešanu da nam ne ostavi nijedan grijeh, da nam ga nije oprostio. Molimo te gospodaru, počasti nas da se sjećamo svojih gazija i šehina na primjeren način. Draga braćo, skrenuta nam je pažnja da u ovim danima trebamo posebno oživljavati sjećanje na čestite ljude koji su gradili sebe kao pripadnici armije Bosne i Hercegovine u našu slobodu. Sloboda u kojoj mi uživamo je došla cijenom koja se zove i ljudski život tih čestitih ljudi, šehida i poginulih boraca. I zaista je nešto što trebamo svi zajedno na jedan primjeren način se prisjećati toga. Ja vas molim, upravo ovaj ajet koji sam vam rekao, rijetko kada dođu ljudi sa džumije sa zadatkom, ja bih vas zamolio 180. stranca Kur'ana. Upravo ovaj ajet koji je bio tema današnje hudbe, stranca na koju je ovaj ajet počinje وَذْكُرُوا سjetite se, kaže Allah Dželešanu ljudima, sjetite se. إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ, kad ste bili malobrojni, مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ, potlačeni na zemlji. تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ, strahovali ste se da će vas iskorijeniti. Pa kaže gospodar, فَأَوَاكُمْ, pa vas je Allah zaštitio. وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ, i darivao vam je od sebe pomoć svoju. وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, ovo što sada živimo. I obskrbio vas je lijepim stvarima. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, ne bili ste zahvalni bili. 180. stranica, svi musaf imate. Otvorite, tu ćete naći ovaj ajet, ako budete svjesni Boga, Allah će vam dati kriteriju. I zapamtite da se ta stranica završava sa riječima gospodara. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِ, kaže gospodar, Allah Dželešanu neće nikada kazniti umet Islama dok ne god je Resulullah među njima. Zatim nastavlja, وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, Allah ih nikada neće kazniti dok ne oni god na jezicima svojim i srcima svojim imaju estagfirullah. Moli Allah Dželešanu da im oprosti. Mene su juče obradovale neke stvari, hoću sa vama da podijelim u dvije rečenice. Gledam na jednu od televizija, dole teletekst, kaže jedan od naš, i to je veličina, borci armije Bosne i Hercegovine, naš šehidi i gazije, imaju tu zaslugu. Što danas imate našu djecu koja se obrazuju, koja idu u mekteb, koja idu na džumu, to je njihovo dobro djelo. Oni su taj ambijent napravili, svojim trudom. Gledam dole u teletekstu, kaže Vladić, jedan iz naše domovine, kaže najbolji je fizičar, ne znam, čak dobio stipendiju za prestižni univerzitet gdje je to spada u vrh univerziteta. Ja gledam, meni drago mi je. A onda razmišljam, ja jer se trudim, žrtvujem svoje vrijeme, nekada i borodicu da radim s mladim ljudima. I nekada me strah, vidim, ne može sam sve stići. Hoće me Allah pitati što nismo imali mjesto na jednom mjestu na stotinu mjesta za omladinu u Sarajevu da se zastavimo. Hoće me Allah pitati koliko mogu da uradim, uradit ću. I onda razmišljam o tome, je li ovaj naš trud, je li ovo ima smisla? Jel taj mladić kakav je? Hoće sutra biti ko što imate. I u Londonu imam jednog prijatelja na univerzitetu, ali Bošnjak, musliman, svjestan sebi i sve. On je naš ambasador tamo. I u stanju ovoj zemlji da doprinesi. I onda razmišljam o tome, subhanallah. Prilazi mi mladić nakon halki u tabačkom mešćidu. Salam, kaže, samo da vas poselamim, ja sam iz Tuzle. Ja sam onaj mladić koji je dobio
stipendiju da ide na taj i taj univerzitet. Allah, dragi, je dao da su ljudi se trudili. I nas, alhamdulillah, 180. stranica, nemojte da prođe dan da niste tu stranicu u prijevodu pročitali. Nemojte, sjetite se kad smo bili malo prođe, kad smo bili potlačeni, pa nas je Allah zaštitio. Pa nam dao priliku da možemo studirati, pa nam dao priliku da možemo klanjati, pa nam dao priliku da smo po prvi put politički subjekt, ne objekt. Pitaju me koga hoću. Na meni je da imam Furkan, kriterijum da izaberem čestitog insana. Ja vas molim, draga braće, imajte na umu da dati nam je Allah Želešanu dao, najmanje traži tvoje, krajnju ozbiljnost prema onome daru koji nam je Allah dao. I drugo, negovanje, iza džumije namaza, podigni ruke svoje. Reci, gospodaru, smiluj se svakome koji uložio trud da sam ja danas ponosni, ponosni Bošnjak i ponosni musliman u stanju da svoju vjeru živi. Ja molim Allah Želešanu da te ljude nagradi. Ja molim Allah Želešanu, mnogi od njih su među nama danas. Molim Allah da budemo od onih koji neće osramotiti njihov rad. Molim Allah Želešanu da nas čuva sve zajedno. Amin. Ela inna ahsana al-kalam wallahu nizam kalamu la ilaha illa al-aziz al-azam kama qala subhanahu wa ta'ala fi mulkil qur'an wa idha quriya al-qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim alayhi fil akhirin wa salli wa sallim alayhi abadan sarmadan ila yawmiddin. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, najvećim te imenom molimo džennet, svako djelo koje približava džennetu. Gospodaru, sačuvaj nas vatri svakoga djela koje vatri približava. Gospodaru, molimo te, ne prepusti nas samim sebi koliko treptaj oka. Vodi nas, gospodaru, milošću te tvojom molimo. Počasti nas, gospodaru, milošću te tvojom molimo. Gospodaru, ti si najdraživiji, pa nam daj iz riznica svojih. Počasti svakoga ako počasti vjernik. Gospodaru, pomozi svakoga ako pomogne vjernik. Gospodaru, počasti nas da čuvamo uspomenu na naše šehide i gazije. Počasti nas da svoju djecu odgajamo da budu gazije. Gospodaru, molimo te da se smiluješ našim šehidima. Počasti nas da budemo u društvu čestitih robova i na ovom i na budućem svijetu. Zaštiti nas od svakoga zla i počasti nas svakim dobrom. Neka među nama porodica na našima niko nesretan ne bude. Poda nam blagodat zdravlja i zdravlja duše i zdravlja tijela. Najvećim temenom, gospodaru, molimo, uvedi nas u džennet milošću svojom i počasti nas društvom svoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovim šefatom, i da iz njegove ruke se napijemo sa dženetskih vrela da više nikada živi ne budemo. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان والإحسان